Ovogodišnji sajam privrede u Brčkom okupio je 170 izlagača iz zemalja nastalih raspadom bivše Jugoslavije, ali i drugih evropskih zemalja iz okruženja, što ga, naravno uz prisustvo velikog broja privrednih komora, čini do sada najposjećenijom manifestacijom ove vrste u posljednjih 13 godina. Bez obzira što je kriza, definitivno ljudi u krizi vide prigodu da se iznađu novi putevi za gospodarski uspjeh. U Privrednoj komori Brčko distrikta, koja je i organizator ove manifestacije, kažu da je ovogodišnji sajam pokazao da je Brčko bio i ostao privredni centar ove regije, jer je na jednom mjestu okupio izuzetno veliki broj predstavnika privrednih komora i izlagača, od kojih su mnogi prvi put došli da izlažu u gradu na Savi. Ima dosta izlagača, znači iz Slovenije, koji su bili, ali i ove godine su nastavili dolaziti. Ima izlagača iz Srbije, iz Hrvatske. Veliki broj privrednih komora, regionalnih privrednih komora je prisutan na ovogodišnjem sajmu. Na prijemu predstavnika privrednih komora i privrednika koji je upriličen nakon obilaska štandova u kabinetu gradonačelnika, Brčanska privredna komora potpisala je sporazum o saradnji sa 6 regionalnih privrednih komora, i to iz Zrenjanina, Rijeke, Tuzle, Orašja i Zaječara, čime je uspostavljena kompaktnija regionalna saradnja. Na neki način mi smo postali i lider u osnivanju jednog klastera Alpe Adria Panonija. Taj klaster je osnovan od regionalnih privrednih komora koje pokrivaju oko 30 miliona građana ovog dijela. Sve to pojačat će i prekograničnu saradnju u ovom dijelu Europe, koja je do sada zaostajala u odnosu na druge regione. To znači da svi na neki način ovisimo jedni od drugih kad je u pitanju privreda, i to je najbitnija poruka tih sporazuma, znači da se samo kroz oblik saradnje može ostvariti veći efekat u nekom dobiti. Da bi promovisali prekograničnu saradnju u okviru regiona, stalna radna grupa za regionalni i ruralni razvoj pojavila se ponovo na sajmu. Ove godine, pored regiona Drina-Sava, sajamski prostor je zakupio i region Drina-Tara, koji obuhvata Taru i Zlatiborski kraj, te podrinjske opštine u istočnoj Bosni. Evo, upravo sam razgovarao sa nekim kolegama iz Drina Tara regiona, odnosno ljudi iz Užica i Zlatibora. Kažu da su dosta ljudi zainteresovani, ima tu predstavnika i turističke organizacije iz Užica i sportsko-turističkog centra iz Bajne Bašte, privatnih turističkih agencija iz Užica, i mislim da će biti vrlo interesantno kao pojava turističke ponude ovdje u ovom delu Bosne i Hercegovine i taj tamo kraj. Među brojnim izlagačima na sajmu je i BH Telekom sa najnovijom ponudom paketa usluga koje su prilagodljive za svačiji džep. Ove godine BH Telekom na sajmu ima znatno raznovrsniju ponudu svojih usluga koja je posjetiocima na raspolaganju po specijalnim i znatno nižim cijenama. Za posjetioce štanda BH Telekom organizuje nagradnu igru kao i mnoga druga iznenađenja. Kompanija Studena grana, u čijem sastavu je i fabrika jestivog ulja Bimal, i ove godine plijeni posebnu pažnju posjetilaca sa kvalitetnim i jeftinim programom svojih proizvoda, prije svega ulja, kafe i šećera. Mi smo faktički u ulozi domaćina, faktički ovdje u Brčko distriktu, i možemo reći da svake godine učestvujemo. Dosta puta smo bili sponzor sajma i na taj način dajemo doprinos da predstavimo privredu Brčkog distrikta, imajući u vidu da smo jedan od privrednih subjekata kao vodeći u privredu Brčkog distrikta, znači smatramo da imamo i neku i moralnu obavezu da se pojavimo ovdje i da za sobom povedemo još druge privrednike kako bi se pojavili na ovom sajmu. Nešto ranije na svečanoj akademiji gradonačelnik Brčkog je govorio o povoljnom privrednom ambijentu i naporima koje ova lokalna zajednica čini da bi privukla strane investicije. On je posebno naglasio važnost pravne sigurnosti za ulaganja, koja je u distriktu neupitna. Proglašavajući 13. sajam privrede otvorenim, Domić je istakao da su u distriktu u toku investicije kroz 2 ili 3 projekta vrijedne više od 100 miliona konvertibilnih maraka, a koje su usmjerene upravo na stvaranje infrastrukture za privredni razvoj ove lokalne zajednice.
Ako računamo da imamo studiju ekonomske opravdanosti izgradnje gospodarske zone na bazi Megavern, koja će u naredne dvije godine biti u funkciji, onda je to svakako važno napomenuti i svakako je važno održati i ovaj sajam u Brčkom kako bismo omogućili nove investicije i nova radna mjesta za stanovnike Brčkog distrikta. Predsjednik Skupštine Brčkog distrikta Đorđa Kojić ocijenio je važnim održavanje ovog sajma koji potvrđuje napore lokalnih vlasti da i kroz stvaranje povoljnog pravnog okvira i kroz izdvajanje sredstava podsticaja za razvoj privrede na neki način se prevaziđu nedaće koje pogađaju ovu zajednicu kroz recesiju, ali i kroz elementarne nepogode. Vidim negdje 5-6 novih hala koji se završavaju. To govori da privredni razvoj u Brčkom distriktu je u usponu i mislim što se tiče zakonodavne vlasti, a isto tako cijenim izvršne vlasti, sve ćemo učiniti da Brčko bude pogodno mjesto za investiranje i dobro mjesto za život. Sajam privrede u Brčkom, koji vrijedi posjetiti jer je bolji od svih prethodnih, bit će zatvoren u podne u nedjelju 16. novembra.